Dobroveče, moje ime je Jadna Ganjibegović, a pred vama je nedjeljno izdanje Vjesnika. Pored aktualnih vijesti donosimo i analizu ovosedmičnih događaja. Sutra se nastavlja sjednica Gradskog vijeća Mostara. U gradu na Neretvi su uprte sve oči javnosti, kako zbog još uvijek neizabranog predsjednika, tako i zbog novog predloga SDP-a da Mostar ima rotirajućeg predsjednika. Čović siguran u HDZ-ovu pobjedu ne želi u ovaj sporazum i apeluje OHR-u da spriječi uvođenje rotirajućeg gradonačelnika. Slavin Raguž iz Hrvatske republikanske stranke je saglasan sa Čovićem u dijelu da vlada antihrvatska histerija, ali ističe da im pomoć OHR-a nije potrebna jer, kako kaže, Hrvati se mogu i znaju izboriti sa probošnjačkom politikom. Iz mostarskog SDP-a kažu da ih od samog početka interesuje gradonačelnička pozicija samo kako bi ispunili barem dio predizbornih obećanja. Lider SDP-a Nikšić smatra da u njihovom prijedlogu nema ništa protuustavno i protuzakonito i dodaje da je SDA na njihovoj strani terena. Nikšića je podržao Reuf Bajrović, rekavši da Evropska unija i OHR ne mogu uvesti zabranu jer se radi o političkom dogovoru dvije koalicije. Jedno je sigurno, ono što se rotira, barem za sada, jeste već godinama politička vrteška od koje nam je svima već odavno muka. Dok Mostar muku muči sa izborom novog gradonačelnika, NIV od vlasti nemaju Srebrenica i Doboj, jer je u tim općinama CIK poništio izbore zbog brojnih malverzacija. S obzirom na to da se bliži datum ponovljenih izbora u Srebrenici, oglasila se predsjednica opštinske izborne komisije Ljiljana Stevanović, koja je nagovijestila politički bojkot Bošnjaka na izborima. Kako ona ističe, dok su srpski kandidati plakatima okitili cijelu srebreničku teritoriju, inicijativa Moja adresa Srebrenica razmišlja da bojkotuje ponavljanje izbora zakazani za 21. februar, a konačna odluka o bojkotu bi trebala biti donesena za dva dana, zaključila je Stevanović. Dodik je najavio da je SNSD zajedno sa koalicionim partnerima spreman za izbore u Doboju i Srebrenici, ali i tu nije stao. Ipak je nedjelja poznata kao Dodikov dan za obrušavanje na Incka, pa nije propustio ni ovu priliku da mu se nagovori i da naglasi da SNSD pozdravlja stav Moskve kada je u pitanju kandidat za novog visokog predstavnika u našoj zemlji. Htio sam danas da se obratim vezano za izbore u Doboju i Srebrenici, da kažem da SNSD napravi operativni plan provođenja kampanje, da očekuje da ćemo imati gotovo identičan i dobar rezultat i na ovim izborima. I sve ono što smo govorili o Srebrenici i Doboju kao slučajima koje je napravila Centralna izborna komisija, ne želim danas da ponavljam, ali u svakom slučaju želim da kažem da je SNSD zajedno sa svojim koalicijnim partnerima učinio sve da se priprema tih izbora obavi na najbolji mogući način i da se ona obavi kako je predviđeno 21. ovog mjeseca i da se stavi tačka na tu zavrzlamu koja je bila nepotrebna i pokazat će se stanovišta volje naroda da je to gotovo bilo nepotrebno da se uradi. U svakom slučaju, dakle, ono što smo vidjeli tamo jeste da je to čista politička špekulacija vezana za izborni sistem i da je to nešto što je urađeno u sprezi sa opozicijom ovdje iz Republike Srpske i sa vlašću gore na nivou federacije, tako da ponovit ću jednu stvar koju sam rekao i potpuno sam ubijeđen, da je Bošnjacima bilo stalo do toga da Srebrenica se problematizuje, a da su onda ovi iz SDS-a i PDP-a prihvatili da glasaju, ali pod uslovom da tu stavi Doboj. Naravno, aktualno pitanje vezano za Incka i njegovo ponašanje. Želim samo da kažem da neprincipijalno ponašanje jedne ruine koja je u suštini ovdje prisuta nepravedno, čovjeka koji nema nikakvu reputaciju, još se vidi u jednoj stvari. Moram vas pomenuti da je Austrija imala Kurta Waldheima, koji je učestvovao u fašističkim falangama koji su se ovdje kretali širom. Evo je ovdje bio na Kozari 1942. godine. On je tek na kraju svoje karijere, mada je čak i dospio do toga da bude i generalni sekretar Ujedinjenih nacija, na kraju svoje karijere on je okarakterisan kao predstavnik
fašističkog tog pokreta iz tog vremena i poznata afera u Austriji, čitavoj Evropi, čak i svijetu toga vremena bila je prisutna. Taj Valheim naravno je umro, ali nije poznato da li je neko u Austriji tražio da se sva odlikovanja koje on dobio povuku i da se na taj način uradi, što govori o neprincipijelnom ponašanju samoga Inska. Dakle, mi smo u poziciji da smatramo da ne treba birati novog visokog predstavnika i da ovoga treba da se zatvori. Mislim da se ukine, kancelarija visokog predstavnika. Želim da kažem da u atmosferi koja se ovdje nameće i koja se raspiruje stanovišta dolaska nove američke administracije, nama je veoma jasno da će ta nova američka administracija i Evropska unija sinhronizovano djelovati ovdje i da će nastaviti da se kreće ko istom cilju u Bosni i Hercegovini, a to je da grade unitarnu i centralizovanu zemlju sa plaštom, odnosno sa izgovorom da se to radi o evropskim integracijama. Naš odgovor mora da bude veoma jasan u tom pogledu. Mi ne prihvatamo takve politike i takve ciljeve. Mi tražimo da se poštuje Dejtonski sporazum i da Dejtonska organizacija nije problem funkcionisanja Bosne i Hercegovine, nego nehtijenje da se ona primijeni. Bivšeg visokog predstavnika u našoj zemlji, Wolfganga Petrića, je iznenadio predlog Njemačke za novog visokog predstavnika, jer je, kako kaže, ured visokog predstavnika sada dio problema, a ne dio rješenja. Petrić se nada da je Berlin razjasnio ovaj potez sa Moskvom, u suprotnom apeluje da može doći do Dodikovog daljnjeg cijepanja Bosne, ali i do umanjenja legitimiteta međunarodnog predstavnika, čija pozicija više nije, kako kaže, djelotvorna. Valentin Inzko nije ostvario veliki pomak zbog veta Rusije u Vijeću sigurnosti. Ako Njemačka bude insistirala na prijedlogu Schmidta bez saglasnosti Rusije, time će se dramatično umanjiti legitimitet međunarodnog predstavnika. Ne vidim način da Schmidt bude imenovan bez saglasnosti Rusije. Nadam se da je Berlin to razjasnio sa Moskvom. U suprotnom, to će voditi daljem rascijepu Dodika sa ostatkom Bosne. Dodik već ne priznaje aktivnosti sadašnjeg visokog predstavnika. On nema formalnih razloga za to, ali u praksi to čini. Ukoliko bi Schmidt bio imenovan uprkos svetu Rusije, onda bi legitimitet OHR-a bio u potpunosti dezavuisan. Stari instrumenti poput ureda visokog predstavnika više nisu djelotvorni. Rezultati sadašnjeg ureda visokog predstavnika su slabiji nego bilo kojeg prethodnog. Stoga su potrebni novi instrumenti sa novim pristupom, a to ne može biti ured visokog predstavnika jer je to postratna institucija. Iznenađen sam potezom Njemačke da predloži Christiana Schmidta jer je ured visokog predstavnika sada dio problema, a ne dio rješenja pošto se radi o postratnoj instituciji, koju je Rusija često zloupotrebljavala koristeći veto. U vidu treba imati i sadašnju veoma složenu geopolitičku situaciju na Balkanu, a Evropska unija i SAD trebaju da djeluju veoma pažljivo. Wolfgang Petrić je i bivši zastupnik Evropske unije za Kosovo, pa apeluje na Evropsku uniju i SAD da u budućnosti budu oprezni u djelovanju na Zapadnom Balkanu, jer čekanje, kako kaže, ide u prilog utjecaju Rusije i Kine na ovim prostorima. Ta strateška igra bi mogla biti dugotrajna, što znači da rješenje za pitanje Kosova i ulazak u Evropsku uniju ne čekaju iza prvog ćoška, zaključuje Petrić. Dok veliki i utjecajni pričaju o Balkanu, mi pokušavamo nastaviti sa prividno normalnim životom. Tako su građani Kosova danas birali novu vlast na prijevremenim parlamentarnim izborima, što su već drugi izbori na Kosovu u posljednjih 16 mjeseci. Između 28 političkih subjekata očekuje se pobjeda pokreta lijevog centra Samoodređenje, to jest partije Albina Kurtija, a do 15 sati na birališta je izašlo 32% birača. Sin bivšeg predsjednika Hašima Tačija, koji je trenutno u Hagu, je na biralište došao u majici na kojoj je ispisano "Sloboda ima ime". Prvi rezultati će biti poznati oko 19 sati i 30 minuta. Strateška igra SAD-a i Evropske unije sa Rusijom i Kinom je ovih dana na stand-by-u zbog suđenja bivšem predsjedniku. Međutim, ta pitanja bi se uskoro mogla vratiti na stol s obzirom na to da je suđenje okončano, a Senat je po drugi put, kako je bilo i očekivano, oslobodio Trumpa optužbi.
Nije bilo potrebne dvotrećinske većine s obzirom na to da je od 100 senatora za njegov opoziv glasalo 57 zastupnika, 50 demokrata i 7 republikanaca. S obzirom na to da nije optužen za poticanje pobune, Trump je najavio novu kandidaturu za predsjednika, rekavši da je pokret da ponovno učini Ameriku velikom tek započeo. Biden je izjavio da je ova odluka Senata tužno poglavlje američke historije i da podsjeća na to da je demokratija krhka. Danas još jedna tužna i tragična vijest za Bosnu i Hercegovinu. Na planini Prenj zbog pokretanja lavine poginuo je 31-godišnji pripadnik oružanih snaga Bosne i Hercegovine Rade Šimić. Zbog nepristupačnosti terena iz gorske službe ističu da je pred njima duga noć. Slijedi blok ostalih vijesti. Lavina na planini Prenju usmrtila jednog od dvojice planinara pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine Radeta Šimića. Gorske službe došle do stradalog alpiniste i njegovog kolege. Ekipa je na terenu, akcija je još u toku. Predsjednik Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99 Adil Kulenović tokom sesije o temi inicijative i ideje za ustavne promjene kazao da Krug 99 stoji na poziciji da do promjena Ustava Bosne i Hercegovine može doći samo u onoj mjeri i ukoliko budu u potpunosti zadovoljeni ciljevi slobode svakog građanina, svakog državljanina Bosne i Hercegovine, bez obzira na njegova identitetska pitanja, bila ona etnička, religijska ili obrazovna. U Višegradu obilježen dan boraca i prvog srpskog ustanka. Radovan Višković rekao da su Srbi u zadnjem ratu izgubili preko 23.000 najboljih i naglasio da njihova žrtva nije uzaludna jer imaju RS i njene institucije, te da će sve dok tako bude imati i svoju slobodu. U Bileći održani mirni, ali masovni protesti građana koji su nezadovoljni radom pravosuđa, a sve zbog brutalnog premlaćivanja i otmice mladića Dušana Miloševića koje se desilo 5. februara ove godine. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine subvencijama privatnim preduzećima i poduzetnicima spriječila, ograničila i narušila konkurenciju na tržištu veterinarskih djelatnosti u segmentu veterinarske laboratorijske dijagnostike. Konkurencijsko vijeće Bosne i Hercegovine kaznilo Vladu Federacije i Federalno ministarstvo poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva sa ukupno 120.000 konvertibilnih maraka. Dvojica migranata uz upotrebu pištolja izvršili razbojništvo nad 7 drugih migranata u devastiranoj zgradi društvenog doma Raspotočije u Zenici. Taha Tabaković, 25-godišnjak, nestao u općini Stari grad Sarajevo. Policija i porodica nestalog mole građane da se jave najbližoj policijskoj stanici ukoliko imaju bilo kakvih informacija. Dvoje alpinista stradalo oko 40 km sjeverno od Ljubljane. Tokom operacije izvlačenja tijela od druge lavine život je izgubio jedan od članova spasilačke ekipe dok su dvojica povrijeđena. Spasioci evakuisani vojnim helikopterom. U zemljotresu jačine 7,3 stepena po Richteru koji je pogodio Japan, povrijeđeno nešto više od 50 ljudi. Zemljotres se osjetio i u Tokiju, no vlasti nisu izdale upozorenje za tsunami.
U Kataloniji otvorena birališta za parlamentarne izbore na kojima se suočavaju zagovornici i protivnici samostalnosti te autonomne pokrajine sa 7,5 miliona stanovnika na sjeveroistoku Španjolske. Ankete ukazuju kako bi tri stranke mogle osvojiti podjednaki broj glasova pa započeti pregovore o koaliciji. Nakon političkih donosimo i vijesti o koronavirusu. Dok brojke zaraženih koronom rastu, nastavlja se vakcinacija Sputnikom V u RS-u, a federacija još uvijek čeka i čeka. U protekla 24 sata na koronavirus u Bosni i Hercegovini testirano 1480 uzoraka, a pozitivno njih 381. Preminule 4 osobe. Na koronavirus u kantonu Sarajevo testirano 624 osobe, a pozitivno 107. Uzorci prikupljeni od 11. do 13. februara. U proteklih 48 sati u COVID odjeljenju opće bolnice primarius dr. Abdullah Nakaš Sarajevo primljeno 14 pacijenata, a 8 otpušteno. Ruskom vakcinom Sputnik vakcinisano 40 zaposlenih u Biljinskoj bolnici Sveti Vračevi, kao i zdravstveni radnici i tehničko osoblje koje rade u COVID bolnicama. Milorad Dodik kazao da se oko 2100 medicinskih radnika iz RS-a do sad prijavilo za vakcinaciju u Srbiji, te da je sa Vučićem dogovorio da se 5000 medicinskih radnika može vakcinisati u Srbiji, što će biti učinjeno u Loznici, Sremskoj Mitrovici i Beogradu. Radovan Višković izjavio da se u narednim danima očekuje nabavka ruskih vakcina za oko 100.000 građana ovog entiteta ili 200.000 doza ako se uzme u obzir revakcinacija. Aleksandar Vučić uručio premijeru Sjeverne Makedonije Zoranu Zaevu 4.680 doza vakcina Pfizer, koje Srbija donira toj susjednoj državi. To je izraz susjedske pružene ruke za podršku i prvu pomoć makedonskim građanima, rekao Zaev. U Sloveniji potvrđeno 329 slučajeva zaraze, 12 oboljelih preminulo, a u sadašnji relativno povoljan trend dodatna popuštanja mjera mogla bi uslijediti početkom marta. Njemačka djelomično zatvara granice unatoč kritikama iz Evropske unije. Njemačke granice prema Češkoj i Austriji zatvorene za sve osim za rijetke izuzetke. Savezni ministar unutrašnjih poslova želi spriječiti širenje mutiranih varijanti virusa. Od koronavirusa u 76. godini preminuo bivši gradonačelnik Istanbula Kadir Topbaš, koji je bio jedan od počasnih građana Sarajeva. Protiv koronavirusa vakcinisala se 24-godišnja Jennifer Gates, kćerka Bill Gatesa. Zahvalila se svima onima koji su doprinijeli razvoju vakcine i naglasila da će vakcinacija pomoći zdravstvenim radnicima da budu uspješni u spašavanju života. Uprkos političkim vrteškama, dešavanja od ove sedmice su nagovijestila da će Mostarom u naredne 4 godine opet vladati HDZ. VSTV je dobio novog predsjednika, rudari štrajkuju, a brojke koronavirusa opet rastu. Svjetla tačka u svemu tome je ulazak filma Kovadis Aida u uži krug za Oscara. Slijedi sedmica. Mostarski vijećnici se ni gotovo dva mjeseca nakon izbora nisu dogovorili o izboru gradonačelnika. Nakon prošlosedmične sjednice, javnog glasanja za gradonačelnika i kršenja statuta grada Mostara, OHR je poništio prvi krug glasanja, u kojem su najviše glasova imali kandidat HDZ-a Mario Kordić i Zlatko Guzin iz SDA, pa se tako ove sedmice ponovo glasalo. Ono što je iznenadilo jeste da se ostalim kandidatima, Barali, Kordiću i Guzinu, pridružio i Arman Zalihić, vijećnik BH bloka. Zalihić je u ponovljenom prvom krugu glasanja imao 0 glasova, dok je njegova kolegica iz koalicije Irma Baralija imala 2 glasa. Nakon napuštanja sjednice, Zalihić se oglasio na svom Facebook profilu te kazao da je
Baralija obećala da će glasati za njega, ali i da će napustiti sjednicu zajedno sa njim, no da je svoju riječ pogazila nakon što je Sabina Ćudić poručila da je kandidaturom za Lihića srušen BH blok u Mostaru. Da mi je gospođa Baralija na tim našim konsultacijama rekla da ostaje kandidat i da ostaje u sali, da ja ne bi mi palo na pamet da se kandidiram. Dakle, ostao bi sali i glasao za gospođu Baraliju i ja i članovi SDP-a. Očekujem da se završi sve ovo što je iscenirano strane SDA i HDZ-a. Dakle, SDA-u je jasno bilo da čim uguraju, da tako kažem, Guzina u drugi krug, da je Kordić gradonačelnik, zato što matematički po onome što se vidjelo na javnom glasanju na prvoj konstituirajućoj sjednici se jasno vidi da Kordić ima dovoljan broj ruku da bude izabran za gradonačelnika Mostara. Nakon što je BH blok otkrio sve svoje slabosti, SDA je pozvala prvu mostarsku partiju i BH blok da formiraju koaliciju. SDP je na to odgovorio da je spreman podržati Zlatka Guzina za gradonačelnika ukoliko se ispune određeni uslovi. SDP je po svemu sudeći počeo da djeluje van koalicije, preuzeo ulogu u formiranju vlasti te predložio da Mostar ima tri gradonačelnika iz sva tri naroda, koja bi se rotirala svakih 16 mjeseci. Naša stranka i SDA su na ovaj prijedlog pristali, no HDZ je siguran u svoju pobjedu ovaj prijedlog ipak odbio. U drugi krug glasanja ponovo su ušli Mario Kordić i Zlatko Guzin, a pobjeda Kordića izvjesna je sudeći po broju ruku koje će imati u vijeću, te će tako naredne 4 godine Mostarom ponovo vladati HDZ. Brojke zaraženih i preminulih od koronavirusa u Bosni i Hercegovini još uvijek stagniraju. U protekloj sedmici od posljedica zaraze preminula je 101 osoba. Krizni štabovi produžili su trenutne mjere na još 14 dana, a nezvanično prvih 16.000 doza Pfizerove vakcine iz COVAX mehanizma trebalo bi stići do 17. februara. U RS-u je već počela vakcinacija, i to sa 2.000 doza ruske vakcine Sputnik V. Prvi se vakcinisao direktor UKC RS-a Vlado Đajić, a ovaj entitet bi trebao dobiti još 5.000 doza vakcine od susjedne Srbije. Zenički rudari ponovo su stupili u štrajk glađu. Računi rudnika su blokirani mjesecima, a odblokirani su bili nakratko u decembru kako bi bila isplaćena plata, no ubrzo su ponovo blokirani zbog poreskog duga od 5 miliona konvertibilnih maraka. Oni su nama rudnik blokirali račun. Da rudnik nije mogao autobus našem poginulom kolegi obezvijediti i platiti da ljudi idu na žalazu. Nije. Mi smo članovi sindikata. Niste ovi, nije Rudnik imao para da plati... Blokiran račun, ne može. Nije imao para da plati džunaru. Članovi sindikata, mi rudari, platili autobus. Neki im je nasramoto, svima. Visoko sudsko i tužilačko vijeće nakon dvije afere potkivanja dobilo je novog predsjednika. Nakon ostavke Milana Tegeltije vijeće je funkcionisalo sa privremenom predsjednicom Sanelom Gorušanović-Butigan, koja je odustala od kandidature za predsjednicu, a za novog predsjednika sa 8 glasova izabran je Halil Lagumđija. Za njegove zamjenike izabrane su Biljana Simeunović i Sanela Gorušanović-Butigan. Da li je izbor novog predsjednika početak dugo očekivane reforme BH pravosuđa ili samo još jedna predstava za javnost, brzo će se pokazati. Sve dok povjerenje ne dođe do tačke kada će javnost i građani Bosne i Hercegovine biti ponosni na naš rad, neću biti zadovoljan. U narednom periodu želim da vidim i transparentni proces imenovanja nosilaca pravosudnih funkcija zasnovan na rezultatima, naravno uz uvažavanje postojeće regulative. Film Kovadisa Ida rediteljice Jasmile Žbanić ušao je u uži izbor filmova za najprestižniju filmsku nagradu Oscar. Kovadisa Ida nalazi se među 15 najboljih filmova van engleskog govornog područja, a do 15. marta biće poznato da li je prošao u treći krug među 5 najboljih filmova. On je svoj plan napravio davno. Ljudi idu tamo gdje je bezbjedno, to smo se dogovorili. Zajedno da tu servis niku što od naj. Start leaving the base in an orderly fashion. What is the point of having an ultimatum if you don't deliver? Vesme, možeš mu povest moje sinove iz baze? I da ubiće i Srbija koji nađu. Ubiće i mene. Colonel Karamans, they are killing people outside. What difference does it make whether the Serbs kill us or you do?
Toliko od informativne redakcije za večeras. I novu radnu sedmicu započinjemo zajedno, pa gledajte Vjesnik i sutra od 18:45. Do tada najnovije informacije pratite na našem portalu face.ba, a sve propuštene video sadržaje pogledajte na našem YouTube kanalu Face HDTV. Za vas smo prisutni na Facebooku, Instagramu i Twitteru. Ostanite uz Face jer vam donosimo bogat program domaće produkcije. U 20 sati ne propustite našu emisiju FaceTube, a gost večerašnje epizode je učesnik regionalno poznatog muzičkog takmičenja Isak Šabanović. Također u 22 sata pogledajte 11. epizodu 7. sezone Hele Meise Radio Show, a gost je aktivista Nedim Krajičnik. Hvala na pažnji, doviđenja.